Pre nešto manje od mjesec dana, Beogradska dnevna štampa objavila je da su bivša teniserka Ana Ivanović i njen suprug Bastian Schweinsteiger, nekadašnji fudbaler Bajerna i nemački reprezentativac, kupili apartman u Vrnjačkoj Banji u Zvezdi 2. Mediji su preneli da je slavni bračni par rešio da ima svoj kutak i u najposećenijoj i najpoznatijoj Srpskoj Banji i da su za stambeni prostor od 160 kvadrata izdvojili 440.000 evra. Schweinsteigerovi su izabrali apartman na poslednjem, sedmom spratu zgrade, koji će biti završen i kompletno opremljen do maja sledeće godine. Pre nekoliko dana u Kuriru je osvanula vest koju su preneli i ostali dnevni listovi u štampanim i elektronskim izdanjima da će još jedan poznati sportista biti povremeni stanovnik Vrnjačke Banje. Reč je o bivšem fudbaleru Crvene zvezde, Sampdorija, Juventusa, Lacija i Atletika, Vladimiru Jugoviću, koji je, prema pisanju medija, kupio nekretninu u poznatom odmaralištu u istom objektu u kojem stan imaju Ana Ivanović i Bastian Schweinsteiger. Jugović je, navode, apartman od 133 kvadrata u Zvezdi 2 platio 413.000 evra. I mediji u regionu prenose da će komšija lepe Srpkinje i slavnog nemačkog fudbalera, koji će imati pogled na glavno banjsko šetalište sa sedmog sprata, biti pripadnik zlatne zvezdine generacije iz Barija, koji je odabrao apartman na prvom spratu.